Tokom prethodnih 7 meseci registrovano je 36 slučajeva obolelih od lajmske bolesti, dok je tokom cele prošle godine od posljedica ujeda krpelja obolelo 30 ljudi. Komplikacije mogu biti i itekako velike ukoliko se ne reaguje pravovremeno. Temperatura, bolove u mišićima i sa kožnim promenama, međutim u nelečenim slučajevima kada se ne javimo lekaru, kada se ne uzima adekvatna antibiotska terapija, može da dođe do posljedica kao što su promjene na zglobovima, velikim zglobovima, na srcu, do poremećaja ritma i kao što je, znači, komplikacije upale mozga, odnosno neurološki poremećaj. Stanković upozorava na neophodnost adekvatnog i potpunog odstranjenja krpelja kako bi se izbegle neželjene posljedice. Neophodno je da stanovništvo prilikom ozlede od krpelja javlja se zdravstvenoj službi radi odstranjenja. Zdravstvena služba ima preporuke za adekvatno stručno odstranjivanje krpelja, znači kako bismo sprečili da nakon više meseci dođe, pogotovo kod nelečenih slučajeva, do pojave komplikacija, znači i do hronične forme bolesti. Stanković objašnjava da je lajmska bolest sistematsko oboljenje koje se u 85% slučajeva završava kao blago oboljenje sa uopštenom kliničkom slikom. U suprotnom, ukoliko se ne javimo lekaru, posljedice mogu biti itekako ozbiljne.